Novoizabrani episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije ustoličen je juče u sabornom hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg u Trebinju. Svetu arhijerejsku liturgiju služilo je više vladika Srpske pravoslavne crkve. Svečanosti su prisustvovale mnoge javne ličnosti iz svijeta politike Republike Srpske i regiona. Ustoličen je vladika Dimitrije Zahumsko-Hercegovački i to je bio veliki događaj. Nikada u istoriji u Trebinju nije prisustvovalo 14 vladika, dva mitropolita, patrijarh. To je za pamćenje i uopšte cjelokupna procedura koja je provedena i narečenije uveče, kao i hirotonija u toku dana i postavljenje, i posle toga ide recepcija, kako to oni zovu, znači prihvatanje vladike u narodu. Znači sve to proteklo u najboljem redu i grad Trebinje je bio maltene centar na Balkanu. Gradonačelnik se osvrnuo i na nove investicije koje očekuju naš grad u narednih 60 do 70 dana. Mi smo pokrenuli i napravili taj katalog od 52 investicije i te 52 investicije dohvatile su maltene sve mjesne zajednice, gradska jezgra ovde, oko grada, okolno uređenje mnogih ulica, vodovoda, trotoara, rasvjeta, evo kanalizacioni sistem, treba da se rekonstruiše, sistema za navodnjavanje mnogih sela, evo smo sada pustili gore Ljubomir Podvori gdje su ljudi fenomenalno dočekali vodu i preko 55 domaćinstava je znači uvelo vodu i u kuće, iako je to voda za navodnjavanje, maltene tehnička voda. Najnovija odluka koja je stigla prije par dana, mislim u četvrtak, iz Vlade Republike Srpske, a na naš zahtjev, jeste da se finansira spomen soba poginulim borcima. Ti pripremni radovi su već u toku i urađeno je znači podna ploča, odnosno ti podni elementi objekta, a vlada je doznačila 181.000 maraka za taj projekat. I drugi projekat koji nam je vlada odobrila jeste završetak ove fontane u parku. To je takozvana fontana Trobojka koji će biti u obliku crveno-plavo-bijele boje. Izgradnjom fontane biće završen kompleks parka koji je, kako gradonačelnik ističe, preporodio grad.